Aston Martin je predstavio DB12, prvi super tourer na svetu. Debitovao je u Kanu tokom održavanja filmskog festivala, a prvi primerak je prodat na dobrotvornoj aukciji. Postigao je cenu od neverovatnih 1,5 miliona evra, što je otprilike 5 puta više od redovne cene. Ovaj super tourer ima ažuriran dizajn interijera i eksterijera. Zajedno sa prerađenim V8 motorom i nadograđenim vešanjem, DB12 ima izmenjenu masku koja uključuje veći otvor prednje rešetke zajedno sa osveženim dizajnom farova. Kabina usmerena na vozača ima osvežen dizajn koji izgleda mnogo modernije i privlačnije. Dizajneri su za interijer pripremili novi volan, modernu digitalnu instrument tablu i potpuno novi infotainment sistem od 10,25 inča. Ispod haube je četvorolitarski V8 motor sa dvostrukim turbo punjenjem EMG-a koji proizvodi 680 konja i 800 Nm obrtnog momenta, što je dovoljno da ga pokrene od 0 do 100 za samo 3,5 sekunde i omogući mu maksimalnu brzinu od 325 km na sat.